Iako su predstavnici države Srbije nedavno upozorili da niko nije pošteđen poreske obaveze, pa ni freelanceri koji rade za strance, deo njih i dalje bi radije da ne plaća namet. Upozorili su ih da je to zakonska obaveza koju bi trebalo samo inicijativno da ispune dok ne počnu kontrole i kažnjavanja. Odnosi se na brojne online usluge, ne samo grafički dizajn, već i razvoj softvera, prevođenje državnih časova stranih jezika ili promocije, kažu nadležni koji su upozorili da za to mora da se plaća namet. Na spisku su i youtuberi, i influenceri koji zarađuju od tog posla i ljudi koji izdaju nekretnine do 30 dana, odnosno stan na dan. Plaćanje poreza je obavezno svuda u svetu, pa i u Srbiji, upozoravaju poreski stručnjaci. Ministar financija Siniša Mali rekao je da je spreman za dogovor sa freelancerima i svima onima koji zarađuju novac u inostranstvu, a žive u Srbiji. O plaćanju porez, ali je poručio da porez mora da se plati. Naveo je da se verovatno jedan broj njih nije snašao u svemu tome i da treba da potraži pomoć poreske uprave. Ako im to nije dovoljno, onda treba da imaju poreskog savjetnika. Na sajtu Poreske uprave, ističe on, objavljena je i procedura za prijavljivanje i uplate poreza za fizička lica. Fizička lica su pojedinci koji nemaju firmu za tu delatnost, a dodatne informacije mogu se dobiti i na brojeve telefona 011 33 10 111 ili 0700 700 007 ili neposredno na šalterima Vaš poreznik u filijalama Poreske uprave. Također ističe da se obaveza plaćanja poreza odnosi na različite platforme poput Upworka, freelancera, YouTube-a, Bookinga i da za sve važi da su dužni da u roku od 30 dana prijave prihodi i obračunaju poreze i doprinose. Napominju i da obaveze važe ne samo kada je uplata legla u banci na tekući ili devizni račun, već i preko platformi PayPal, Skrill ili Western Union. Recimo, Upwork uzme 20% od posla, 1% uzme za prebacivanje na PayPal i 1% ode na prebacivanje u našu banku. Sada od tih 78% država želi još 45% do 50%. Znači da će neko raditi za malo više od trećine cene koju dogovori. A kako izračunati porez zavisi od toga da li ste zaposleni ili nezaposleni i kako ste pri tom osigurani. Ako ste zaposleni, onda niste u obavezi da plaćate zdravstveno, već samo penziono i invalidsko osiguranje i porez na dohodak, s tim što se te dažbine ne obračunavaju na čitav prihod, već je poreska osnovica 80% te sume. Pa ako je dohodak, recimo, bio 500 evra, umanjena osnovica za 20% je 400 evra. Na tih 400 evra se računa 20% poreza i 25,5% PIO doprinosa. U zbiru to znači da državi ide 182 evra, a freelanceru od 500 ostaje 318, što je 63,6% prihoda. Ukoliko je freelancer nezaposlen, onda je obavezan da plati i doprinos za zdravstveno osiguranje. Pa ako je dohodak bio 500 evra, onda je umanjena osnovica za 20% 400 evra. Na tih 400 evra se računa 20% poreza, 25,5% PIO doprinosa i 10,3% doprinosa za zdravstveno osiguranje. Tada državi ide 223,2 evra, a pojedincu od dohodka od 500 evra ostaje 276,8 evra, što je samo 55,36%. Na pitanje zašto se sada govori o tome, ističu da je važeći zakon star 20 godina, ali država verovatno nije imala činovnički aparat da odradi papirne poreske prijeve. Tek uvođenjem e-poreza i prelaskom u dobroj meri na elektronsku predaju poreskih prijava, smanjila se potreba za službenicima, pa su se okuražili da krenu u kontrole. Do sada su svi bili svesni da se to radi i da je freelancer uzeo maha u Srbiji, ali nisu imali mehanizme da ih kontrolišu. Oni napominju i da poreska obaveza ne zastareva 5 godina, a doprinosi ne zastarevaju uopšte.